Noseći jastučnice na kojima su izvezena imena ubijenih Bošnjaka u srebreničkom genocidu 95. žene Srebrenice su svojom šetnjom podsjetile javnost na zločin genocida koji se u Srebrenici zbio jula 95. godine. I dok javnost podsjećaju na činjenicu da se ekshumacije, stratište na kojima su članovi njihovih porodica mučki ubijeni, gotovo i ne obavljaju, da zločinci slobodno šetaju, istovremeno svjedoče međusobnom okrivljavanju bošnjačkih političara za ishod lokalnih izbora. Političari, njima je lako, on se mogu prepucavati, oni nijedan nisu tamo sa onim narodom koji se vratio tamo i tamo su naši oni najmiliji vraćani ponovo. Oni mogu sad se prepucavati koliko hoće, njih duša ne boli kao nas koji smo pogubili toliki. A šta radi politika? Naši nisu složni, nismo mi složni. Ja nemam tri sina, nemam tri brata, tri zeta ukopala, ja sam ogorčena. U Tuzli žene Srebrenice mirnom šetnjom od Pinge do Trga žrtava genocida u Srebrenici svakog 11. u mjesecu podsjete na činjenicu da se 11. jula 95. godine u tom gradu desio genocid nad Bošnjacima.